Na današnjoj sednici, 83. po redu, članovi opštinskog veća u Šidu razmatrali su i utvrdili predlog rešenja o razrešenju Komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini i predlog rešenja o obrazovanju ove komisije. Naime, opština Šid raspisala je 27. decembra javni oglas za licitaciju davanja u zakup i na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, a na teritoriji šidske opštine. Zainteresovana lica potrebnu dokumentaciju i prijavu mogu podneti do 11. januara, a licitacije će biti obavljene 16., 17. i 18. januara u Šidu. Pored toga, na opštinskom veću usvojen je predlog rešenja o izmeni rešenja o imenovanju članova nadzornog odbora javne ustanove socijalne zaštite Centar za socijalni rad Šid, kao i predlog za izmenu rešenja o obrazovanju komisije za vođenje postupka i donošenje rešenja po zahtevu za vraćanje zemljišta. S obzirom da su svi naši planovi bili da ćemo u prošloj godini, znači do kraja prošle godine, uspeti da završimo postupak licitacije, koji nismo uspjeli da završimo, komisije isteklo 29. decembra mandat na godinu dana koji imala u prethodnom periodu, tako da smo sad doneli odluku o produžetku mandata, ne menjamo komisiju, nego ona nastavlja svoj rad i delovanje, da imamo legalnu i legitimnu licitaciju 15., 16. i 17. januara. Osim toga, produžili smo mandat, odnosno izmenili neke članove u komisiji za povraćaj državnog za povraćaj poljoprivrednog zemljišta stvarnim vlasnicima. To je komisija koja ispravlja greške koje su se desile u nekoj prošlosti i na osnovu zamene članova dobijamo potpunu i kompletnu komisiju koja će u ovoj godini, nadam se, da završi kompletno povraćaj svog zemljišta prethodnim vlasnicima i ljudima kojima je ta zemlja oduzeta od 45. na ovam. U šidskoj opštini ostalo je oko 20 porodica kojima još nije vraćeno zemljište. Za 15 predmeta postupak povrata poljoprivrednog zemljišta je pri kraju, dok se u 5 predmeta vodi postupak dokazivanja o vlasništvu u prethodnom periodu.